Pozdrav dragi moji pratitelji, evo zaista ste postali već nestrpljivi i želite čuti koji je to točan odgovor na zagonetku iz prethodne priče, koja je to biljka s blagošću sveca, a otrovom zmije koja raste u Hercegovini. Pisali ste zanimljive odgovore, bili ste baš onako, promišljali ste, bili ste kreativni, pa ste pisali da je to čuvar kuća, da je šipak, ljiljan, ali neki od vas su pisali da je to i duhan i duhan je točan odgovor. To je ta biljka. Evo, nekad davno u Hercegovini proizvodnja duhana bila je zaista velik izvor prihoda. Mnoge obitelji živjeli su od proizvodnje duhana. Duhan im je donio prihode i to danas više nije tako kako je nekada bilo, ali sam otkrila jedan zanimljiv podatak da je upravo ove godine, 1. svibnja u Ljubuškom otvoren muzej duhana. Znači prvi muzej u ovoj regiji duhana, tako da bi to bilo zaista zanimljivo za posjetiti. Hvala vam što ste pisali ste na Instagram, na Face, slali ste mi porukice na Viber, tako da evo, drago mi je da je ova priča vam bila zanimljiva i hvala gospodinu Matušku što je podijelio ovu priču s nama. A sada za vas nova priča, udobno se smjestite i poslušajte. Jednom davno, kada ni vas nije bilo, ni mene nije bilo, toliko davno to bijaše, postojao jedan grad na jednom brežuljku okružen zidinama. I svakog dana ispred gradskih zidina sjedio starac. Bio je on poznat mudrac u tom gradu. Sjedio on tako ispred zidina, pa razmišljao, gledao oko sebe i tako bivao. Prolazili su tu putnici, jednog dana naiđe jedna grupa putnika, zaustavi se ispred starca pa ga upita: Starče, kakvi ljudi žive u ovom gradu? A starac im mudro odgovori pitanjem: A kakvi ljudi žive u mjestu odakle vi dolazite? A joj, ma ne žive tamo baš nešto dobri ljudi. Puno ogovaraju, zajedljivi su, svako sebe gleda, sebični, ma nisu tamo baš dobri ljudi. Kaže starac, ma nastavite vi dalje jer u ovom gradu zateći ćete samo takve ljude. Prošlo neko vrijeme, dolazi nova grupica putnika, pa upita starca: Starče, kakvi ljudi žive u ovom gradu? A starac mudro odgovori pitanjem: Kakvi ljudi žive u mjestu odakle vi dolazite? A, pa tamo žive, pa dobri ljudi žive. Stvarno su podržavajući, vole se, brižni su jako jedni prema drugima. Ma nekad bismo rekli da bi i susjed za susjeda život dao. Stvarno dobri ljudi žive. Uđite onda u ovaj grad. U ovom gradu zateći ćete samo takve ljude. I putnici uđoše u taj grad. A starac ostade i tako je ispred zidina navodio putnike kamo da idu. Vrlo zanimljiva kratka priča o tome kako zapravo je istinita ona izreka: što mi vidimo u svijetu, to svijet vidi u nama. Pa evo, dragi moji pratitelji, ovaj vikend okružite se ljudima s kojima se osjećate dobro, s ljudima koji dijele vrijednosti koje vi dijelite i dobro je zapitati se u kakvom okruženju živimo, što čitam, što gledam i na što stavljam fokus u svom okruženju. Nitko sam po sebi nije niti dobar, niti loš, ali na što ja stavljam fokus? Što ističem? Ono dobro ili ono loše? I što sam ja i na koji način ja zapravo doprinosim svom okruženju? Evo, dragi moji, uživajte u vikendu koji je ispred nas, ali i tjednu koji nam dolazi i sljedeći tjedan nova priča za vas. Hvala vam što ste ovdje.
Ako još niste, pretplatite se na YouTube kanal, pretplatite se na Mudrost, pretplatite se na Artemisiju i vidimo se sljedeći tjedan s novom pričom. Voli vas vaša bajko pričalica. Bok!